Evropa nam je dakle jasno stavila do znanja da moramo poštovati različitosti kako bi joj se pridružili. A uoči povorke ponosa 20. oktobra, predsjednik Filip Vujanović očekuje tolerantan odnos prema njenim učesnicima, navodeći da je uvjeren da će nadležni organi preduzeti sve da osiguraju pravo na mirno iskazivanje različitosti. Vujanović je primio predstavnike LGBT asocijacije Queer Montenegro, organizatora povorke. Kako je saopšteno, predsjednik je konstatovao da je poštovanje prava na različitost kao i sprječavanje svake diskriminacije suština tolerantnog društva, koje zajednički moramo da afirmišemo posebno među mlađim generacijama.